Aleksandrovačko jezero jedno je od omiljenih izletišta Vranjanaca za prvomajske praznike. Najčešće u Zroštilji i druge džakonije sa prijateljima ovde provedu prvomajski uranak ili dođu 2. maja, a iza njih ostaju gomile otpada. I nije to samo slučaj nakon prvomajskih praznika, već je evo i tokom ostalih dana ovde ceo prostor oko jezera prekriven otpadom, a ni samo jezero nije pošteđeno. S obzirom da meteorolozi najavljuju lepo vreme tokom predstojećih prvomajskih praznika, očekuje se da brojni vranjanci dođu da ovde provedu jedan dan u prirodi. Manjina ima razvijenu ekološku svest o potrebi očuvanja zdrave životne sredine. To je naša kultura. Kako da kažem drugo, ne znam što da kažem nismo naučili da na, na, na bolje nego ovako. Ovde dolazite radi rekreacije, je li tako? Čisto rekreacije. Ne interesira me ni riba, jer ja je ne jedem, pošto kažu da nije dobro da se jede, ali bar malo, malo zanimanje. Iako postoji objekti za odlaganje otpada najviše plastike, većina boca i kesa rasute su po zelenilu. Komunalna policija je u cilju podizanja ekološke svesti i stvaranja povoljnijeg ambijenta za boravak organizovala čišćenje okoline jezera. Akcija će biti sprovedena 23. aprila u terminu od 10 do 12 časova. Poziv da se uključe u akciju upućen je ekološkim udruženjima, javnim preduzećima, organizacijama, ustanovama kao i građanima. U dane praznika 1. i 2. maja kada se očekuje najveći broj izletnika, svima će biti podeljene vreće za otpad. U večernjim satima nadležne službe Komrada doći će da pokupe smeće. Očekuje se da će proraditi sve iz posetilaca o očuvanju ekološki čiste životne sredine.